Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon je prije desetak dana na poziciju izvršnog sekretara Ekonomske komisije UN-a za Evropu imenovao Svena Alkalaja, bivšeg ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Gospodin Alkalaj je naš večerašnji gost. Gospodin Alkalaj, dobro vam večer. Evo prije svega čestitke na imenovanju na ovu značajnu funkciju. Hvala vam puno. Meni je izuzetno drago da mogu večeras da budem u vašim studiju i da pozdravimo sve vaše i naše gledalce. Evo, a, vaše sjedište bit će u Ženevi. Kada ćete zvanično preuzeti dužnost? Pa u, u procesu su rješavanje određenih tehničkih pitanja, papirologije i očekuje se moju nastupu 10. aprila već u, u, u uredu izvršnog sekretara u Ženevi. A, evo, možete li pojasniti i nama i našim gledateljima, dakle, u hirarhiji UN-a, gdje ste vi pozicionirani? Pa to je mjesto ovaj, odma iza generalnog sekretara sa drugim, naravno, podsekretarima kojih ima jedno 15 tak i dakle drugi nivo, što bi rekli kod nas, drugi SAF u hirarhiju jedinacije. Koji zadati će biti ti koji ćete vi obavljati? Pa zadati su veoma brojni i obsežni. Naime, radi se organizaciji koja ukuplja 56 država koje pokriva jednu površinu oko 47 miliona kvadratnih kilometara i sad 20% ljudske populacije. Znači, to je jedan period, prostor od zapadne Evrope, istočne Evrope, zemalja bivše Sovjetskog savjeza pa sve do Kazahstana, uključujući, da kažem, i naš region, i Ujegu istočnu Evropu i ove druge zemlje. Prema tome, taj region po svojoj složenosti zahtijeva jednu posebnu pažnju jedne nacije i ta komisija je osnovana 1947. i od tada djeluje veoma efikasno i u tom smislu ona želi da kroz svoj zadatak vrši ekonomsku integraciju i koordinaciju na ovim prostorima. Koristi za to određene moduse i modalitete, tako da pokriva brojna područja. Među područjima koje pokriva, kad želim da ju poznam, to su prije svega ekonomska kooperacija, integracija, to je jedan najveći prostor. Zatim tu imamo zaštu čovjekove koline i politike oko toga, šumarstvo, pitanje polova, stanovništvo, statistički obrada podataka, održiva energija, tehnička kooperacija, trgovina, transport, klimatske promjene i kao o ispunjavanje milenijskih razvojnih ciljeva. Želim da napomenem da ovaj je stav je vrlo bitan jer održivi razvoj je prva tačka i najznačajnija tačka od pet tačaka koji je postavio Generalni sekretar za naredni petogodišnji mandat. Evo, po vašem ovom odgovoru, sudeći, dakle, sarađivaćete sa brojnim državnim institucijama. Da, u stvari mi koristimo naše UN uh, filijale koje se nalaze u raznim zemljama. Mi ovdje imamo uh, predstavnika u agenciju UNDP preko koje bi vršili određene projekte u koje se dogovorimo da su označaja za Bosnu i Hercegovinu ili šire, pošto je to sad ta agencija uh, prisutna na, na, u, u našim prostorima. Nažalost, moram reći da do sada nije bilo velike aktivnosti ove komisije na našim prostorima. Toga smatram da će biti vrlo potrebno da jedna od mojih prvih posjeta i radnih putovanja će biti posjeta ovom regionu da vidimo šta možemo učiniti za Bosnu i Hercegovinu, šta možemo učiniti za ovaj region da krenu uspješnijim ekonomskom razvoju i prosperitetu. Evo kada već govorimo o tome koje bi beneficije Bosne i Hercegovina mogla imati, evo s obzirom da tako važnog diplomatu na jednoj ovakvoj funkciji. Pa pazite, vrlo je važno i Šteta je da Bosna i Hercegovina nema više svojih predstavnika u svim međunarodnim organizacijom, pa i uključujući najznačajnije ujedinjeni nacija. Prema tome, beneficije su te da ste na izvoru svih događanja, da možete da djelujete i za svoju zemlju, između ostalog, iako morate da budete nepristrasni za svoju zemlju i da sve zemlje imaju pravo da učestvuju u ovim projektu. Međutim, kada se vrši aplikacije i tako dalje, Bosna Hercegovina može vrlo efikasno da učestvuje i da razvija sve te programe. Prema tome, šteta je što nemamo više ljudi, šteta što naša država i videli smo i po brojnim izjavama nekih dužnostnika, nisu baš bili oduševni da sam ja dobio ovo mjesto, iako oni nisu ni mogli uticati, a nisu ni pomogli, jer učinili bi sigurno suprotno da sve ovo mjesto ne dodijeli Bosni i e Hercegovini. Zbog toga je šteta što mi ne podržavamo naše ljude, što ih ne kandidiramo za funkcije tamo gdje se pita država i gdje bi utjecaje države moglo da ima najznačajnije mjesto. Imali li iskusnih ljudi koji bi mogli sarađivati sa vama? Jeste li već, tako kažem, sklopili taj svoj tim ljudi? E... To ću vidjeti na licu mjesta. Imaju ljudi koji sjede u užem izvršnom sekretarijatu, koji su već određeni za te poslove zadatke. Oni su iz raznih zemalja i država, tako da je to jedan heterogen sastav. Ne mogu da kažem koji će od ti ljudi ostati, koji će otići da li će se to mijenjati. Tek kad užem dublje u rad, onda moći ću konkurentnije o tome to govoriti. Evo mi vam želimo mnogo sreće na evo, ovoj funkciji na koju ste imenovani. Hvala vam što ste bili naš večerašnji gost. Hvala i vama i na čestitkama i vrlo rado ću se odazvati svakom vašem pozivu. Dakle, naš večerašnji gost bio je Sven Alkala, izvršni sekretar ekonomske komisije UNA za Evropu.